u pripremi još jedan sajam zapošljavanja koji po pravilu okuplja veliki broj mladih ljudi bez posla i ne samo mladih, pa evo da čujemo više detalja o onome što predstoji. Baš tako, Nacionalna služba za zapošljavanje 26. aprila sa početkom 11 časova u sportskoj hali Kej organizuje prvi sajam zapošljavanja u ovoj godini. Do sada su nam učešće na sajmu potvrdila 24 poslodavca i oni trenutno iskazuju potrebe za oko 180 slobodnih radnih mesta, odnosno 180 radnika. Sagledavajući do sad iskazane potrebe, možemo da priupišemo u određene kategorije zanimanja za kojima postoji potreba na ovom sajmu. Za oblast tekstilne industrije traže se lica koje bi radila na poslovima krojača tekstila, šivača konfekcije, peglera konfekcije. Za firme iz oblasti građevinarstva traže se lica za poslove zidara, tesara, armirača, molera, fasadera, mašinisti za bagere i utovarivače, diplomirani inženjeri građevinarstva, diplomirani inženjeri arhitekture, rukovodioci gradilišta. Oblast elektrotehnike, elektroinstalateri i mehatroničari, oblast mašinstva i obrada metala, mašin bravari, bravari, pomoćnici limara, mašinski inženjeri, inženjeri u tehničkoj pripremi proizvodnje. Oblast trgovine i ugostiteljstva, trgovci, pekari, kuvari, oblast ekonomije i administracije, prodavci robe svakodnevne potrošnje. Što se tiče zanimanja saobraćaja, pretovarnih usluga i unutrašnjeg transporta, traže se automehaničari za laka i teretna vozila, vozači kipera i kamiona, oblast hemije i nemetala se traže gumarski radnici, komunalne usluge, čistači javnih površina i objekata, radnici na poslovima obezbeđenja, izrađivači gornjih delova obuće, proizvođači primarnih proizvoda od drveta, radnici u mreži marketing sistema i prodaje. Napomenuo bih da i na ovom sajmu učešće uzimaju poslodavci sa teritorije sve četiri opštine Pirotskog okruga i još jedan poziv i apel svim licima i nezaposlenim, ali i licima koje su u potrazi za poslom ili promjenom sadašnjeg zaposlenja, da iskoriste mogućnosti da 26. aprila dođu u sportsku halu Kej sa svojim radnim biografijima, odnosno CV-ima ili da kažem mogućnošću da to isto uradimo i na samom sajmu, odnosno u hali Kej, gde možemo da pripremimo radne biografije direktno na licu mesta, jer će tu biti i predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje koje će nezaposlenim licima pomagati u koncipiranju radnih biografija i ostvarivanju direktnog kontakta sa poslodavcima. Napominjem direktni kontakt jer to jeste vreme i mesto i prostor gde nezaposlena lica i svi tražioci zaposlenja mogu da iskoriste priliku da ostvare direktan kontakt sa predstavnicima kompanija, licima iz njihovih kadrovskih službi, obave određene razgovore, prve intervjue, nakon koji će kasnije poslodavci imati, da kažem, više informacije i prostora za donošenje kvalitetnih odluka, odnosno izbora najboljih kandidata za svoje kompanije.